Da vidim što se dešavalo u domaćem prvenstvu, u završnici u poslednjem kolu igrali su Sutjeska i Crvena zvezda. Raković i 100% prilika, 100% prilika za mladog Sirojevića. Raković i ovo može biti veoma neugodno. U napadu je Kolm. I šta je sada propustio centar for Nikšića na Kolm? Imao je 100% prilika. Rakojevića, treći minut drugog poluvremena. Stojković, Đurović i 1-1. Đurović, Stojković je dobro uputio centaršut, Đurović je bio na pravom mjestu, neoprezna je bila odbrana Sutjeske. Gleda Grbović gdje da uputi loptu, u 16-tercu Crvene zvezde velika gužva, Bakrač, Đukić, neoprezna je bila odbrana Crvene zvezde. Grbović izveo slobodan udarac, vidjeli ste, Bakrač šutirao. Međutim, neoprezno je reagovala odbrana Crvene zvezde i Đukić je neometan sa 4-5 metara zatresao mrežu. Sredini je Đukić i umalo 3-1 za Sutjesku. Milojević i stativa. Kako je sada bila neoprezna odbrana Sutjeske? Milojević je bio. Milojević. Binić. I evo prilike za Lukića. I 2-2. 2-2.